Time je još jedna investicija privedena kraju. U protekle 4 godine fakultet je mnogo investirao u proširenje kapaciteta, podizanje studentskog standarda i uslova studiranja, kako za studente, tako i za nastavni kadar. Sad će negdje oko 25-6 profesora sedeti u kabinetima, studenti više neće imati konsultacije u auli fakulteta i u hodnicima, nego će normalno moći kao i svi drugi mladi intelektualci da obave taj svoj deo konsultacija sa profesorima i asistentima u kabinetima. Pored toga, u posljednje 2 godine u ovom odeljenju fakulteta je dosta uloženo. Između ostaloga, proširili smo prostor bibliotečki, napravili smo ili postavili lift za ljude sa invaliditetom i ja se posebno zahvaljujem i studentima i studentskom parlamentu koji su svojom radnom akcijom doterali ovaj deo budućeg studentskog parka koji se nalazi iza fakulteta. Od 24 miliona dinara koliko je koštala izgradnja i opremanje kabineta, autonomna pokrajina Vojvodina je obezbedila 20, a fakultet 4 iz sopstvenih izvora. Pokrajina je u posljednje 4 godine uložila 4 milijarde dinara u razvoj visokoškolskog sistema u Vojvodini, a sve sa ciljem da Univerzitet u Novom Sadu uđe na šangajsku listu 500 najboljih univerziteta sveta kao najbolji iz Srbije. Izgradili smo prethodne 4 godine studentski dom u Novom Sadu, novi studentski dom u Somboru, novi studentski dom u Kikindi, naučno-tehnološki park u Novom Sadu koji će zaposliti više 100 mladih obrazovanih ljudi. Do kraja maja će biti otvoren i novi rektorat univerziteta u Novom Sadu u kome će se nalaziti Agencija za ravnomerni regionalni razvoj. Bez ulaganja u obrazovanje, u nauku, nema razvoja ni države, ni društva i nije moguće očekivati da nauka da značajan doprinos tom razvoju. Mi smo zbog toga opredeljeni da investicije u infrastrukturu, u obrazovanju i nauci budu jedan od prioriteta i u narednom periodu.